Bezbjednost na području istočnog Sarajeva protekle godine bila je na zadovoljavajućem nivou, što je nastavljeno i u prva dva mjeseca ove godine. Određeni bezbjednosni rizici u okruženju ne narušavaju bezbjednost u istočnom Sarajevu, ali Centar javne bezbjednosti aktivno prati događaje, rekao je Radenko Vasiljević, načelnik Centra javne bezbjednosti na konferenciji za novinare, koja je održana povodom predstavljanja projekta Sigurnost zajednice. U prva dva mjeseca 2014. godine nastavljen trend smanjenja broja krivičnih djela, posebno smanjenja prekršaja javnog reda i mira. Svakako vjerujemo da postoji određeni bezbjednosni rizici u okruženju. Prije svega mislim tu na proteste u kantonu Sarajevo. Mi smo zbog toga u stalnom kontaktu sa kolegama iz MUP-a kantona i državnim agencijama. To su svoje vrsni izazovi s kojima se policija u federaciji susrela i to je trenutno jedan od ozbiljnijih bezbjednostnih problema kojim se i mi bavimo, na način da aktivno pratimo događaje i prikupljamo informacije. Vasiljević je napomenuo da su nastavljene aktivnosti na rasvjetljavanju najtežih krivičnih djela, od kojih je dio riješen zajedničkim radom MUP-a Republike Srpske, SIPE, MUP-a kantona Sarajevo, Okružnog tužilaštva Istočno Sarajevo i Tužilaštva Bosne i Hercegovine. On je naglasio da je centar u protekloj godini imao dobru saradnju sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine kada je riječ o jednom lakšem krivičnom djelu koje se desilo u kasarni na području Pala. Bilo je primjera saradnje sa oružanim snagama zato što Zakon o krivičnom postupku definiše situaciju u kojoj eventualno pripadnici oružanih snaga, ukoliko počine krivična djela, u toku istrage mogu biti tretirani od strane vojne policije, odnosno odsjeka za kriminalističke istrage u sastavu vojne policije. Tako da je naša saradnja u tom dijelu neophodna, a ona se dešavala u prethodnom periodu kroz konkretne istrage koje smo sprovodili za, na našu sreću, lakša krivična djela koja se dešavala u prostoru kasarni ili neposrednoj blizini kasarni na Palama. Zamjenik komandanta NATO štaba u Sarajevu, Ole Fauske, istakao je da je cilj projekta Sigurno zajednice da unaprijedi saradnju između vojne i lokalne policije, te približi cijelom BH građanstvu ulogu, aktivnosti, viziju, misiju i ciljeve NATO-a u Bosni i Hercegovini. Izgradnjom koordinacijskih kapaciteta, odnosno sistema redovnih kontakata, razmjene iskustava održavanja sastanaka, uspostavit će se veza koja je od krucijalnog značaja za pravilan razvoj vojnih i lokalnih policijskih snaga. On je prenio iskustva iz Norveške kada je riječ o saradnji policije, vojske i lokalne zajednice. One of our experiences over the last years is that good contacts on the local level between the police and the military and other agencies responsible for security issues is extremely helpful. I jedno od naših iskustava jeste da su zaista od velike pomoći dobri kontakti između policije, oružanih snaga i drugih agencija i institucija koji su zaduženi za pitanje bezbjednosti. Here in Pala the situation is much easier than many other places because there is a military barracks close by and there is a good contact between the police and the military. Ovdje na Palama je lakše nego u nekim drugim opštinama zato što se kasarna nalazi u neposrednoj blizini i jako su dobri kontakti. Do sada je projekat Sigurno zajednice predstavljen u Doboju, Modriči, Derventi, Šamcu, Orašju, a u srijedu 5. marta planirana je prezentacija u prostorijama policijske stanice Sokolac. Prezentaciji projekta na Palama su prisustvovali brojni pripadnici lokalne i vojne policije te nevladinih organizacija.